الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد. Kaže naš svevišnji stvoritelj Azza wa Jalla u časnoj knjizi, obraćajući se našem poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Kaže: "Lejse leke min al-amri shay'un aw yatuba alayhim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun." Kaže: "Od tebe ništa ne zavisi. Da li će im on oprostiti ili će ih na muke staviti, jer su oni zaista nasilnici." Ovaj ajet ima svoj povod objave. A zabilježio je naime Imam Buharija u svome sahihu od Ibnu Omara radijallahu anhu da je čuo poslanika sallallahu alaihi wasallame da bi na drugom rekiatu sabahskog farza, digavši se sa rukua, rekao bi: "Allahu, gospodaru naš, tebi hvala." I onda bi rekao: "Allahu, dragi, učini toga i toga prokletim." Proklinjao određene ljude, naš poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Pa je uzvišen Allah objavio: "Lejse leke min al-amri shay'un aw yatuba alayhim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun." Od tebe ništa ne ovisi. Da li će im ono oprostiti ili će ih na muke staviti. Da li ćemo prostiti, da li će ih ovo, znači, pokajanje primiti, ili će ih na muke staviti, jer su oni su zaista nepravednici, nasilnici. I dovio je poslanik, sa osam kako došlo kod Buharije, dovio je protiv Safvana ibn Umeje, i dovio je protiv Suhejla ibn Amra, i protiv Al-Harisa ibn Hišama, i protiv drugih, dovio je protiv njih, sallallahu alaihi vseleme. I došlo je kod Buharije u sahihu od Ebu Hurere radijallahu anhu, da je poslanik, sa osam, kada bih htio uputi dovu protiv nekoga ili za nekoga, proučio bih kunut posle rukua. Pa bi onda rekao, dovio bi za nekoga. Kaže: "Allahu, dragi, spasi Al-Walida ibn Al-Walida, spasi Selemu ibn Hišama, spasi Ajaša ibn Birabiju" i tako dalje. A kaže: "Povećaj svoj prezir prema mudaru, prema plemenu, jednom plemenu, mudar." Kaže: "Povećaj svoj prezir prema njima." I kaže: "Daj im gladne godine poput onih Jusufovih godina." Poput Jusufovih godina. I to je izgovarao na glas osrme. A na sabahu bi ponekad govorio: "Allahu, dragi, prokuni to i to arapsko pleme." I to je govorio sve dok uzvišeni Allah nije objavio: "Lejse leke min al-amri shay'un." Ništa od tebe ne ovisi. To nije vezano za tebe, o Allahov poslaniče. Allah će oprostiti kome želi. Oprostit će najvećim nevjernicima ako hoće. A oprost njima biva na dunjaluku da ih Allah uputi na pravi put. Da im da snage i volje da se pokaju i da prihvate istinu i da je slijede. U protivnom, oprost na ahiretu vrijedi samo za vjernike. Samo za onoga koji je bio musliman i koji je bio u krugu islama, njemu može biti oprošteno. A nikome mimo toga. Ali oprost, znači, za sve nemuslimane na ovome svijetu može biti u smislu da ih uzvišeni Allah uputi na pravi put i tako da ih učini ustrajnim na istini. I zabilježio je također imam muslim u svome sahihu od Enesa ibn Malika da je rekao, kaže: "Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme je 30, kaže, jutara dobio protiv onih koji su pobili ashabe kod Bira Meune, kod izvora Meuna koji se zvao. Dovio je, kaže, protiv njih. Dovio je protiv Ri'la i dovio je protiv Zakvana i protiv Lihijana i Usaje. Dovio je protiv nije poslanik Zalasaleme 30 jutara." A u drugoj predaji kaže Enes ibn Malik da je Allahov poslanik Zalasaleme da ni za jednom izvidnicom nije toliko žalio kao što je žalio za ashabima koji su pobijeni kod izvora Meune. Zvali su ih Karije. Kaže: "Dobio je poslanik Zalasaleme za njih, dovio je protiv njih i ubica dugo vremena." I došlo je kod muslima u sahihu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme dovio, učio kunu dovu i dovio je protiv pripadnika neke arapske plemena, ali je kasnije tu praksu ostavio. Nije isključeno da je tu praksu ostavio nakon objave ovoga ajeta: "Lejse leke min al-amri shay." Nije ništa ne ovisi od tebe, o Allahu poslaniče. Sve je to u Allahovoj ruci. Uzvišeni Allah, on je taj upućuje koga želi, prihvata pokajanje od koga želi, učini ustrajnim na pravom putu koga želi, a jeli jednu skupinu ljudi uzvišeni Allah ostavi u zabludi. Molim stvoritelja tebareke ve teala da nas učini od onih koji su upućeni. Allahu teala alem. Wa sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.